situacije protekli uz manji broj manifestacija, dodeljene su nagrade najistaknutijim pojedincima sa te opštine. Predsjednik opštine Čukarica, Srđan Kolarić, čestitao je dobitnicima i poručio da je dodelom nagrada opština uspela da održi tradiciju živom. Dan opštine Čukarica, kao i decembarski dani koji tradicionalno izazivaju veliko interesovanje građana, protekli su skromnije nego inače. Uprkos tome, nije izostala tradicija da najbolji u godini na izmaku budu nagrađeni. Jednoglasno i zasluženo, priznanja su otišla u ruke onih koji se svrstavaju u rođene Čukaričane. Jedna od najdražih nagrada koju smo primili u životu, baš zbog toga što je to nagrada od mojih sugrađana, Moji ljudi s kojima ja živim ovde na Banovom brdu i opštini Čukarici 55 godina. Imam dosta nagrada koje sam u životu dobio priznanja, ali ova će biti jedna od najdražih baš iz tog razloga. Nalazimo se nekoliko stotina metara od mesta gde sam ja rođen, gde sam odrastao, od ulice Pere Todorovića. I u trenutku kad sam dobio ovu veliku nagradu koja se ne može meriti ni sa čim što sam prethodno imao prilike da dobijem, dakle imam jedan izuzetan osjećaj potrebu da, i osjećaj duga prema svim onim koji su učestvovali u mom formiranju i odrastanju. Opština Čukarica nastavila je da nagrađuje pojedince koji su se istakli svojom posvećenošću i revnosnim odnosom prema gradu u kojem žive. Ove godine nismo mogli da sprovedemo decembarske dane kako su naši Čukaričani navikli, sa velikim brojem manifestacija i sporta, kulture, umetnosti, ali nismo se odrekli kompletno tradiciji. Ove godine dodeljujemo nagradu Matija Ban, to je najprestižnija nagrada opštine Čukarica, kao i nagrade za najboljeg policajca i vatrogasca. Tako da su ove godine nagrade Matija Ban, Domir Ljubomir Saramandić, kusto Srpske kuće na Krfu i Branimir Đokić, čuveni estradni umetnik i vođa ansambla RTS-a. Kraj 2020. godine, pored tradicionalne dodele nagrada, predviđen je za sednicu Skupštine opštine Čukarica, na kojoj je usvojen budžet za 2021. godinu, koji je osmišljen prema potrebama svih građana. Da pogledamo još jednom vesti dana.